Amerika gubi poverenje zbog ukrajinske krize, nižu se greške Vašingtona. Sjedinjene Američke Države su odlučile da se umešaju u rat u Ukrajini kako bi ga maksimalno iskoristile. Međutim, to je pokazalo potrebu da se pobjedi američka hegemonija, piše kinesko izdanje Global Timesa. Autori publikacije su primetili da u okviru ukrajinske krize Sjedinjene Američke Države redovno pozivaju Evropu da izoluje Rusiju. Istovremeno, Vašington svojim delovanjem izaziva žestoku konkurenciju čija je svrha pogoršanje ekonomije Evropske unije. Sve ovo dovodi do toga da Sjedinjene Američke Države ubrzano gube poverenje svojih saveznika. Hegemonija države maskirana u međunarodni poredak također slabi. Novinari su sigurni da društveni poredak treba da se zasniva na izgradnji ljudske zajednice sa zajedničkom budućnošću, a ne na podčinjavanju Sjedinjenih Američkih Država.